Škola harmonike predstavlja značajan dio obrazovanja i života mnogih talentovanih osoba sa područja Tuzlanskog kantona, pa tako i jednog mladog Živiničanina. Riječ je o Eldadu Zuliću, 12-godišnjaku koji pohađa 7. razred osnovne škole, ali je istovremeno i učenik muzičke škole gdje je trenutno 4. razred. Harmoniku svira više godina i do sada je ostvarivao značajne rezultate na brojnim takmičenjima i nastupima. Pored toga što svira harmoniku, ovaj marljivi dječak u posljednje vrijeme svoje vrijeme posvećuje i sviranju klavira. Kada se počeo baviti muzikom, odnosno sviranjem harmonike, šta je to što te podstaklo na to? Počeo sam od 6. godine. Privuklo me to zato što su svi u mojoj porodici se bave sviranjem harmonike. Mama, tata, brat, Amđa, svi su u muzici i to me i povuklo i nastavit ću dalje i ja njihovim stopama. Eldad je, kao što smo već rekli, osvajao brojne nagrade, a jedno od najznačajnijih takmičenja je bilo 2010. godine u Gračanici, kada je ovaj mladi harmonikaš osvojio prvo mjesto. Ove godine učestvovao je i na takmičenju u Goraždu, gdje je osvojio drugo mjesto. Pa bude malo. To uvijek mora biti malo, ali nema sad baš previše treme tu. Uvijek malo se mora imati. Kada su u pitanju takmičenja na kojima si učestvovao, sigurno je neko ostalo u posebnom sjećanju. Naravno, zadnje mi je u posebnom, zato što se toga sjećam, ovo je bilo malo davno, a ovoga se sjećam i bilo je jako lijepo, druženje i sviranje, zabava. To je bilo u sali, federalno je takmičenje, puno bude takmičara, oko 20-30 bude. Pa divan je osjećaj kada se izađete pred žiri, pred publiku, da odsvirate, da pokažete šta najbolje znate i da onda zauzmete neko mjesto. Imam vrlo često, pošto imam čast da mi dva profesora predavaju. Prvi predaje u muzičkoj na profesor Harris, a kod kuće imam oca koji je doktor muzike i on mi isto malo drži predavanja, pa imam jednom, dva put sedmično časove. Haris Muminović, nastavnik harmonike, za svog učenika ima samo riječi hvale. Što se tiče Eldada Zulića, pred njim je tek karijera, to je jedan vrlo mladi, talentovani umjetnik. Eldad Zulić, pa i očekivalo se, jednim dijelom, njegovi roditelji su poznati muzičari u Bosni i Hercegovini, ali i šire. Tako da se jednim dijelom očekivalo da će krenuti tim stopama. Imao sam sreću da Eldad Zulić pripadne u moju klasu. Naravno, zasluge ne pripadaju samo meni što se tiče njegovih rezultata, velikim dijelom. Pripadaju njegovoj porodici, njegovoj majci, njegovom ocu, Amidži i svakako i njegovom i bratu, koji svi radi sa njim i on sa njima. Tako da sam ja tu samo čisto onako malo raduckamo, radimo, a oni odrađuju veći dio posla. Jedno dijete koje je talentovano i eto, ponavljam se, pred njim je blistava karijera i budućnost. Pa brat i otac su mi polako pokazivali dok sam još bio mali kako da naučim svirati tom po tom. Krenuo sam bratovim stopama, on je imao malu harmonikicu i on je na njoj vježbao i ja sam čekao da on uzme novu, da meni da tu, i tako je počela želja za muzikom. Pored uspjeha na polju muzike, Eldad ostvaruje zavidne rezultate i u školi gdje je odličan učenik. Pa imaju kad se izostaje s nastave zbog takmičenja ili
zbog neke priredbe ili kad se gostuje negdje, imaju razumijevanje. Osim što sviraš harmoniku, u posljednje vrijeme pažnju si usmjerio i na klavir. Odakle ta odluka? Sviram harmoniku, a klavir je eto iz hobija da malo i to naučim svirat, da nije baš samo harmonika, čisto iz zabave da probam i klavir, kako to ide. I krenulo je sad s mamom, ne idem baš u muzičku na klavir, tu samo na harmoniku, a mama mi pokazuje kako klavir, pošto ona predaje klavir i solfeđu u muzičkoj. Harmonika je instrument koji otvara vrata u druge muzike. Mogućnosti tog instrumenta su beskrajne. Harmonika je instrument na dah, njime se diše. Tako kažu mnogi poznati harmonikaši. Eldad se zasigurno i u budućnosti namjerava nastaviti baviti muzikom. Planiram se s bratovim stopama da krenem i on je završio srednju muzičku. Sada je upisao u Beču konzervatori, pa ja bih želio da nastavim njegovim stopama i da opet za par rezultate osvajam nagrade kao što je on. On je imao više specijalnih, više prvih nagrada, učenih generacije u srednjoj muzičkoj i volio bi njegovim stopama i očevim krenuti. U jednom klubu treniram, evo mjesec dana sada će. Tako da i to uspijevam uskladiti, dobro sam organizovan s vremenom i uspijem i ovu školu, muzičku, a eto i sad košarku da povežem i da uspijem. Sviraš harmoniku u posljednje vrijeme, u pitanju je i klavir, baviš se i košarkom, imaš li vremena za druženje? Imam vremena za druženje i za, ima, za sve se nađe vremena uvijek, nekim danima. Određeno mi je kad ću šta raditi, hoću školu, muzičku, a nekad ima i vremena da se malo prošeta s drugovima i izađe i tako. Harmonika je veoma rasprostranjen muzički instrument koji se upotrebljava u raznim tipovima muzike. Najmasovnije se upotrebljava u zabavnoj i narodnoj muzici, ali se u drugoj polovini 20. stoljeća počela pojavljivati i u klasičnoj muzici kao instrument novih zvukovnih boja i mogućnosti. Njen značaj zasigurno je prepoznao i ovaj Živiničanin, koji je nastupao i sa kamernim simfonijskim orkestrom u Zenici i Tuzli. Svirao sam kompoziciju Libertango, divan je osjećaj stojati sa drugoj svirati solo, a drugoj svirati sa orkestrom koji ima mnogo izvođača i publika koja napuni salu i to je baš lijep osjećaj. Nema ovdje na ovim prostorima takvog dugogodišnjeg orkestra koji tako dugo svake godine skoro održi jedan svoj koncert i brat je učestvovao na tim koncertima više puta. Je on svirao sa Zeničkima, a jednom je sa Sarajevskom filharmonijom.
Pa ja sam nastupao 2010. posle Gračance sam svirao sa njima. A brat je dok je on bio mlađi, sa 12 i 13 godina je brat svirao. Ja sam, eto sad, 2010. Budući da si ti zaista jedna mlada uspješna osoba koja pored toga što pohađa školu, bavi se i sviranjem i košarkom, šta bi preporučio mladim osobama koji žele nešto postići u životu, ali nisu sigurni hoće li uspjeti? Mislim da treba samo biti uporan i da se može u svemu uspjeti, da treba samo ono što hoćemo i to treba samo da pratimo i odvešće nas na pravi cilj. Gotovo da svako u životu ima svog uzora, odnosno osobu čiji životni put može da mu bude inspiracija, snaga za ostvarenje sopstvenih ciljeva. Pa roditelji i njih, oni su mi uzor, želio da budem kao i oni profesor muzike, a i brat je idol zato što po njega hoću da ga pratim i da budem kao on. Pomaže mi kad nešto ne znam, kada objašnjavam i ima podrške, pratio me na koncertima. Sad kako u Beču malo manje, ali prije puno pomagao. Šta ćeš biti kada porasteš? Pitanje koje kao djeca često čujemo. Tada jedva čekamo da odrastemo, da postanemo to nešto što želimo. Često se te dječje želje mijenjaju, no kada je Eldad u pitanju, on sigurno jedva čeka da ostvari svoj cilj i ne razmišlja o njegovom mijenjanju. Cilj mi je da završim školu, upišem srednju, završim fakultet negdje i da se zaposlim kao profesor muzike.